značajnu promenu vremena. U većem delu zemlje bilo je promenljivo oblačno, u Vojvodini, Beogradu, Banjanskom okrugu bilo je slabe kiše, a na jugozapadu Srbije pljuskova sa grmljevinom. Temperatura je danas bila prijatna oko proseka, ponegde malo iznad prosečnih vrednosti. U najtoplijem Zaječaru sredinom dana izmerena su 23 stepena. Najavljene padavine ove sedmice pogodovaće usevima, ali neće znatno promeniti hidrološku sliku Srbije, tvrde stručnjaci. Da se period varljivog prolećnog vremena. Ipak u našim krajevima sutra više sunce nego oblaka. Oblaci koji su danas donosili do zapadnim krajevima naše zemlje, padavine i sutra će doneti pljuskove sa grmljevinom. Očekuje se dalje priliv veoma toplog vazduha, pa će temperatura i sutra biti prijatna do 23-24 stepena. Utorak lepo 27 stepeni. 27. aprila u većem zemlje pretežno sunce. Sunce će rastrati oblake u glavnom gradu, bit će i toplije uz slab vetar. Jutarnja temperatura 9 stepeni, najviša dnevna 23 stepena. Identične vremenske prilike očekuju se u Novom Sadu. Lepo će sutra biti i u Kragujevcu sa temperaturama 23 stepena, koliko se očekuje i u Nišu. U Prištini maksimalna dnevna 21 stepen. Evo kako se vreme očekuje narednih dana. Haos u srednjem Tenesiju. Slikom vas vodimo do Sjedinjenih Američkih Država. Proseka ponegde iznad prosečnih vrednosti, u utorak veoma letnje do 27 stepeni. Poštovani gledalci, hvala na pažnji, ostanite uz nas.